思うんですけど。Wir würden nicht einmal Poster mit einem Poster ausdrücken. Recite mi kako protiču izbori u novom biračkom mjestu? Pa izbori u novom biračkom mjestu protiču regularno, izlaznost je do 12 časova nekih 10 do 15%, oko 220 birača je glasalo, sve je regularno, epidemiološke mere se poštuju, nema prevelikih gužvi na ulazima i to je što se toga tiče. Koliko glasača broji ovo biračko mesto? Ovo biračko mesto broji 2176 birača. Biračko mesto je otvoreno na vreme, prvi birač je glasao u 7 časova i 2 minuta. Kako protiču izbori na ovom biračkom mjestu? Protiču regularno, sve je u redu, po pravilima. Da li se poštuju epidemiološke mere? Poštuju se, sve pod kontrolom. Da li je biračko mjesto otvoreno na vreme i kada je glasao prvi birač? Biračko mjesto je otvoreno na vreme u 7 sati, a prvi birač je glasao u 8. I kolika je izlaznost do sada? Pa negde oko 15% izlaznosti.